Četvrt vijeka od ubistva vojnika JNA u Sarajevu 2. i 3. maja 1992. bit će obilježena u Miljevićima u istočnom Novom Sarajevu. Preživjeli vojnici i porodice stradalih ove godine neće u grad na Miljacki. Razlog, sarajevske vlasti ne dozvoljavaju postavljanje spomen ploče ubijenim vojnicima, niti su ikada dozvolili obilježavanje na mjestu zločina. Nedopustiv je odnos federalnih i kantonalnih vlasti u Sarajevu prema stradanju u Dobrovoljačkoj, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik. Ni nakon 25 godina od ubistva vojnika JNA na sarajevskim ulicama 2. i 3. maja 1992. godine niko nije procesuiran. To dovoljno govori o odnosu pravosuđa BiH prema stradanju vojnika Jugoslovenske narodne armije, izjavio je predsjednik Republike Milorad Dodik za Srnu. Porazno je da ovaj podmukli zločin nikada nije dobio sudski epilog, a porodica žrtava bar moralnu satisfakciju. Pravosuđe je u funkciji stereotipa koji je ranije plasiran. To naravno govori o BiH. Za razliku od federacije gdje je Srbima malo toga dostupno, Bošnjaci nesmetano obilježavaju stradanje svojih sunarodnika u Srpskoj, kaže predsjednik Dodik. Sarajevske vlasti ni ove godine nisu dozvolile postavljanje spomen ploče niti da obilježavanje bude na mjestu zločina u nekadašnjoj Dobrovoljačkoj. U Srpskoj su odlučili da ove godine stradanje vojnika JNA obilježe u Miljevićima u istočnom Novom Sarajevu. Mi ćemo to raditi sve dotle dok sarajevske vlasti se ne udostaje i ne budu civilizovane u toj mjeri kao što vlasti Republike Srpske dozvoljavaju njima da jedan na miran, dostojanstven način shodno njihovom religioznom običaju obilježavaju ta stradanja na prostoru Republike Srpske. Mi se ne plašimo. Da neko ne pomisli da se mi plašimo da idemo, nego želimo da nam stvore uslove ni manje ni više nego što mi njima stvaramo kada obilježavaju njihove događaje na teritoriji Republike Srpske. Podsjećamo, u prvim danima maja 1992. godine u opštem napadu muslimanskih paravojnih formacija na pripadnike JNA ubijena su 42 vojnika, oficira i civila. 71 ranjen, 207 zarobljeno. Samo u Dobrovoljačkoj, u napadu na kolonu u povlačenju, ubijeno je 9 pripadnika Jugoslovenske narodne armije. Odmah u koloni su počeli da maltretiraju vojsku i pucali su im u glavu dok su ležali nenaoružani na asfaltu. Vojnika Tomovića su ubili u putničkom vozilu Opel Kadett tako što je ovaj stao na haubu i pucao u njega i pukovnika Anastasu kroz šofer šajbu. Znači niko od njih tada nije bio naoružan. I dok niko ni četvrt vijeka nije odgovarao za zločin nad golobradim i mahom nenaoružanim pripadnicima JNA, sljedbenici njihovih ubica, zelene beretke, svakog 3. maja okupe se na istom mjestu kao i preživjeli vojnici i porodice žrtava. Na drugu deceniju od zločina 2012. pripremili su nezaboravan doček. I redovno, čim učesnici kolone okrenu leđa, bijele ruže koje simbolizuju ubijene vojnike JNA završe u smeću. Ipak, iza rešetaka i na smetljištu istorije možda bi konačno trebalo da završe oni koji su u njih pucali i spalili suživot u dotada multietničkom Sarajevu. Naređenje od Zagija za sve jedinice. Sva pogrešna vozila neprijatelja uništiti, pripremiti zapaljive smjese i sve spaliti. Ponavljam. Sva pokretna vozila od neprijatelja uništiti, pripremiti zapaljive smjese i spaliti sve.